Nadzor inspekcijskih službi biće pojačan i u dane novogodišnjih praznika, kaže za televiziju Pirot načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Planovi za ovu godinu su ispunjeni, kaže načelnice i dodaje da je načelstvo okruga tehnički dobro opremljeno i da su brojne aktivnosti realizovane online ja sam imala aktivnosti kako sa svojim resurnim ministarstvom naravno bila je izborna godina čekali smo formiranje vlade, čekali smo postavljenje novog ministra državne uprave i lokalne samouprave imali smo i susret sa novom ministarkom kod otvaranja Juma i posle radni sastanak. Imala sam videokonferenciju preko WebEx platforme sa projektom preko granične saradnje i pa projektom s obzirom da ministarstvo za evropske integracije je odrade radilo jedan pripremni sastanak, naravno svi smo bili online uvezani oko pripreme projekta poziva za 2021-2027. Juš uvek je to u razradi. Ove godine Pirotski okrug je dobio zdravstvenog inspektora. Za nova, neophodna kadrovska rješenja čeka se neko bolje vreme i stabilizacija epidemiološke situacije, ocenjuje Tončićeva. Ono što smo planirali, naravno mi smo i završili preko i okružnog štaba za vanredne situacije sa planom koji smo zacrtali sektoru za vanredne situacije sa inspekcijskim službama kao što ste rekli pojačali smo se sa zdravstvenim inspektorom, nažalost on još uvek nije stupio na dužnost, dobio je rešenja o raspoređivanju u Ocek Niš, sad čekamo radno mesto Pirot. U planu je bilo preko koordinacijonog tela radne naše grupe svih načelnika okruga, s obzirom da mi generalno imamo problem sa brojem izvršioca, a i sa starostnom strukturom imamo prirodnog odljeva u svakoj godini. Bio je neki plan da se postepeno uvode novi inspektori, da se podmlađuje kadar. Za sada u ovoj godini sem zdravstvenog to nije bilo. Saradnja sa svim lokalnim samoupravama okruga je dobra kao i sa resornim ministarstvima. Ova godina je bila dinamična i turbulentna. Nadam se da će iduća biti lakša i bolja, kaže načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić.